Prema posljednjim podacima, u protekla 24 časa ljekarima u COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom pazaru javilo se 276 osoba. Od tog broja njih 177 javilo se ljekarima prvi put zbog simptoma sličnih koronavirusu. Brzim antigenskim testom u ambulanti je testirano 138 osoba, od čega je njih 40 bilo pozitivno na koronavirus. U bolnici je zadržano 11 osoba, a isto toliko je i otpušteno, pa se tako na bolničkom liječenju sada nalazi 51 COVID pacijent. Dvoje pacijenata priključeno je na respiratore, dok jedan pacijent ki se onih prima uz pomoć high flow uređaja. Preminula je jedna osoba iz Raške.